i pored želje da kroz oko 2200 potpisa ali i obimnu dokumentaciju koja je predata, ukažu Ministarstvu odbrane na problem koji Krušik donosi Valjevu u pogledu aerozagađenja. Razgovor i sve ono što su očekivali, udruženju i revolucije izostalo. I pored pozitivnih informacija koje se posljednjih dana mogu čuti u javnosti, zemlja dodaju ne prestaje. Znači tako se zna da najveći pojedinačni zagađivač prema procenama Svjetske zdravstvene organizacije usmrti na godišnjem nivou u našem gradu 242 osobe. A nismo naišli na odgovor, naišli smo samo na obične normalne procedure. U jednom trenutku smo bili malo slonjeni zato što nismo mogli napraviti ni fotografije, čak ni ispred. Kako kažemo, klasično institucionalno nečinjenje i neponašanje, zato što i kada smo pokušali da ostvarimo komunikaciju i saradnju, nije bilo nikakve reakcije, to jest nije ni došlo do sastanka. Već krajem februara pokušali smo da zakažemo sastanak sa Ministarstvom obrane, to je sa kabinetom ministra, da predamo zajedno potpise i naš zahtev. Do sastanka nije došlo i onda u tom momentu smo i saznali da je došlo da će verovatno gospodin ministar biti novi premijer. I sa tim u vezi smo malo odložili te aktivnosti do kraja marta i onda smo predali potpise već početkom aprila Ministarstvu odbrane, na pisanici Ministarstva odbrane sa našim zahtevom koji imao tri tačke. Tri tačke, dakle prva tačka je bila da se odmah prilagodi ponašanje holding kompanije Krušik tako što će biti postavljeni filteri i sa garancijom održavanja do 10 godina ili da dođe do zamene energane u Krušiku sa vrlo jasnim i preciznim vremenskim instancama. Dakle, da se izradi projektna dokumentacija do početka grejne sezone, a da se do kraja godine pokrene, da kažemo, implementacija tog projekta. Ovaj primjer još jedan je pokazatelj da institucije, kako smo čuli, ne žele da na adekvatan način priđu rješavanju problema i pored angažovanja pojedinaca i broj potpisa koji za grad veličine Valjeva nije zanemarljiv. Sa jedne strane dobijemo informacije da će gaz doći do Krušika, ali niko ne kaže šta će dogoditi sa gasom u Krušiku. Dakle, nije poenta da gaz dođe ispred Krušika, nego da gaz bude u Krušiku, odnosno da se cela energana zameni. E sad, zbog toga, pošto su ovaj, da kažem, problem uključene gradska uprava Valjeva, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo zaštite životne sredine, Agencije zaštite životne sredine i holding kompanija Krušik, tako reći da je problem toliko kompleksan da sve te institucije moraju da rade zajedno da bi ga rešili. U ovom momentu i dalje čekamo na njihove aktivnosti, pa ćemo vidjeti. Tokom prikupljanja potpisa brojni čelnici gradskih i republičkih institucija pružili su podršku udruženju i revolucija, gdje se razgovarali o načinu kako da se dođe do resornog ministarstva i kroz sastanke reši ovaj problem. Čak su i poslanici Narodne skupštine, a i neki budući poslanici Narodne skupštine došli i, da kažemo, ostavili svoj paraf. Dakle, stvarno smo nišli na veliki odziv, 2200 građana dao svoj potpis, to je jedna kritična masa za grad Valjevo. U principu mi ne znamo da je bilo nekih peticija koje su zaista sakupili taj broj potpisa. I uglavnom se svodi na isto. Dakle, ponavljanje jednog te istog. Mi ovu priču već pričamo 3 godine i nije ova priča nepoznata ni lokalnim vlastima, ni nacionalnim vlastima, nacionalnim donosnicima odluka, ali u suštini mi dobijemo podršku, tapšanje po ramenu kada predamo i kada uradimo do konkretne realizacije nije došlo. Eto, to se potvrdilo i ona naša prijava u osnovnom javnom tužilaštvu kada je Krušik kažnjen i onda za tih 5 godina praktično nečinjenje da smanji emisije zagađenja, a i u prethodnoj godini. Tako da vidjet ćemo šta će biti u ovom. I pored svega u ovom udruženju neće odustati od želje da utiče na smanjenje aerozagađenja, ne samo kada je u pitanju Krušik, već i ostali faktori koji muče Valjevce decenijama unazad.